O stanovnici dženneta, a ste zadovoljne? O naš gospodaru, o fima la narda. O naš gospodaru, zašto da ne budeme zadovoljni? A'udhu billahi samijel alimi mine šeitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وما توفيقنا ولا اعتمادنا إلا بالله وما توكلنا ولا اعتسامنا إلا بالله وأصلي وأسلم على حبيبنا محمد مبعوث رحمة للعالمين وبعد zahvaljujeme uzvišenom Allahu Azza wa Jal, gospodaru svih svjetova, vladaru sudnjega dana. Jer njemu pripada zahvala i od njega pomoć i oprost traži me, svjedoči me da nema drugog Boga sem Allaha Azza wa Jal i da je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam Božji rob i Božji poslanik. Svi mi je zname da čovjek na dunja treba da ima cilj. Treba svi da imame cilj. A cilj mu'mina je da zaradi Allahovo zadovoljstvo. Ako zaradime Allahovo zadovoljstvo, onda će zaradime džennet. A najveći cilj je da čovjek zaradi džennet, je li tako? Znači svako je djelo. Daneska mi je što postime post. Što radime svako je djelo, go radime u ime Allaha Azza wa Jal, da bi biv on zadovoljen so tija djelo, da bisme zaradile džennet. Ali so naše djela, što ga radime, neće vlezeme u džennet. Jer tak je rekao Rasuluna Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Nijedan od vas neće vleze u džennet so svoje djela. Pa mu rekli, o Boži poslaniće, zari ti? Pa im rekao Rasul sallallahu alaihi wa sallam, ni ja neće vlezem osim da mi se smiluje Allah subhanahu wa ta'ala. Zašto ovdje? Jer mi imame goleme blagodati. Kad bi Allah subhanahu wa ta'ala ni izmeri naše djela i jedno Allahov blagodat bi prevaliv tija Allahov blagodat. Jer čovjek koliko godine radi, kad bi izračunav, ne radi ni 5 godina. Koliko spije, koliko jade, koliko rabota. Sve tija kad bi smo izračunali, koliko bi ni ispanalo. I tija manjina što bi ni ispanala, opet ima ljudi što ne se pokorne Allahu Azza wa Jal. Znači, svi treba da imame cilj zadovoljstvo Allahovo Azza wa Jal. I da li bide cilj džennet. Molim Allaha Azza wa Jal da ni podari džennetul firdaus. Zamislite, drage braćo, džennet vo ovoga mjesec se nagizdava za koga? Za mu'min. Vo ovoga mjesec džennetske vrate se otvorene. A osjeća me da se otvorene džennetske vrate. A osjeća naše srce da džennetske vrate se otvore i ne se zatvore sve do zrđen den od Ramazana. Jer tak je ni rekao Božji poslanik sallallahu alaihi wa sallam.
veli vi došov Ramazan Mubarek, koji ima vo nego bereket, vo nego džennetske vrate se zatvore, a džehennemske se zatvore. Subhanallah. Džennet je otvoren. Ali toga što saka džennet, što radi za džennet, što radi, što traži od Allaha azza wa jalla. Ja samo će zastanem 3 primjera će reći. Zamislite, Božji poslanik sallallahu alaihi wa sallam zabrajiv koga je noć kadr zbog dvajca što se posvađale vo džami. I Allah mu trnav, gdje su obrav ashabi, da im kaže koga je noć kadr, bolja od 1000 mjeseci. A zatim se zakarale dvajca vo mesdžid i Allah mu trnav od njegovo srce da im kaže koga je noć kadr. Zbog dvajca, a koliko ima između nas, što ne zbore brat so brata, brat so sestra, brat so amidža, braća vo islam što ne zbore. Zamisli koliko ima. Pa Allah subhanahu wa ta'ala na sudnji den će dojde dvajca, koji jedan od njih učiniv nepravda drugomu bratu. Pa Allah subhanahu wa ta'ala će naredi ovo muamu što učini nepravda, će mu reće idi i vlezi vo džehennem. Će naredi meleca da go zemet, da go frlet vo džehennemska vatra. Pa ovoga meleci go fatile i go noset prema džehennemska vatra. A zatim on se okreće svoje lice prema svojeg gospodara. Pa će mu reći Allah subhanahu wa ta'ala, o moj robe, što okrećeš lice, zar nesi zadovoljen su moja presuda? Zar nesi zadovoljen ili imaš protiv ova presuda? Ili ti sme učinile nekoj zulm, nekoja nepravda? Pa će reći, o moj gospodaru, moje mišljenje prema tebe ne bilo ovako. Ti si milostiv gospodar. Moje dijela ne se dovoljne da vlezem vo džennet. Ja prema tebe, o moj gospodaru, sam imav lijepo mišljenje. Sam znav da će mi se smiluješ. Pa Allah subhanahu wa ta'ala će reći, o moj robe, ja ti praštam i zemi svojego brata za ruka i vlezite vo džennet. Ne znaš, dragi brate, koje dijelo će te uvede vo džennet. Ne znaš što će biti sebab da vlezeš vo džennet. Možda jedna riječ, lijepa riječ, što će ga izgovoriš, će biti sebab da tvoja vaga prevagne i vlezeš vo džennet. Draga braćo, prije da vlezeš vo džennet, ima smrt, kabur, život berzaski, kaburistan, i lizane od kabura. Ima sirat, ima stajanje na sudnji den. Če sediš
I će čekaju ljudi da počne presude. Da počne sud, pa makar rečuje da bide mi vo džehennem. Toliko što će bide teško. Sunce će bide jedan pedal nad naša glava. Po zasluga će bide i znoj do koljenica, do pazu, do usta. Će bide žega na sudnji den. Zamislite malo kad je vrućo da čuje koliko je žeden. Saka da pije voda. Saka da utoli ovaj žeč. A kad će bide jedan peć nad njegova glava sunce, koliko će bide vrućo. Jedan den na sudnji den ne je samo 24 sata. Koliko godine će bide jedan den? A zna neko? 50.000 godine. Jedan den će trajati. Ne malo. Ne malo. A zatim će ideme ke poslanici, ke Adema, alejhisselam. Će zatražime od nego daj moli Allaha da počne sudni den. Pa će reče Adem, ja sam iskoristiv na dunjaluk moja dova. Idite dalje. Pa ke Nuha, pa isto će reče Nuh, pa Ibrahim, pa Ismail, ke svi poslanici. A zatim će dojdeme ke Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Pa on će zamoli Allaha. Pa će počne sudni den. Pa će se delet sahife. Će se otvoret sahife. Se prenosi 99 sahife će ti se otvoriti. Će ti se reče ikra kitabek. Čitaj svoja knjiga. Kefa bi nefsik. Će prođa sirat. Će dojdeš do sirat. A na sirat će te čeka Rasul sallallahu alaihi wa sallam. Koji će vika ummeti, ummeti. Moj ummet, moj ummet. O Allahu spasi moj ummet. O Allahu daj da projde sirat moj ummet. Pa će projde me sirat. I će dojdeš na Keufer da ti dade, da te napoji Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Će dojdeš, će projdeš sirat, a na drugata strana od sirat će te čeka opet Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Ne zabrava na tebe. Te čeka opet. Opet će moli Allaha za tebe. Će reče ummeti, ummeti. Spasi go o Allahu. Spasi o Allahu Idrisa. Spasi o Allahu Jusufa. Svako što će projde. Jer veli Allah subhanahu wa ta'ala wa in minkum illa wariduha. Svakoj od vas će prođa sirat. Nekomu će panuje vo džehennemska vatra. Nekoj će projde ka svetlo, a nekoj će se vuče. Malo će go pecka džehennemska vatra, a malo će projde. Po zasluga, po tvoja radnja. A zatim, kad će projde sirat, će te čeka Muhammed sallallahu alaihi wa sallam na haud. Na taja voda kad će piješ, posle toga neće osjećaš nikakov žeć. A zamisli, te čeka Rasul sallallahu alaihi wa sallam na toga izvor. Pehari
se postajanje. Sve je postajanje. Ti si ožedna. Srce bilo jedan pedalj na tvoja glava. Si prošao si rat. Si videv ljudi ke panuju od džehennemska vatra. Si moliv o Allahu azza wa jal, spasi me. Si videv Rasula ke se moli. Si prošao si rat. A zatim što si žudev da vidiš Rasula sallallahu alaihi wa sallam pred tebe na haud. Te videv Rasul, te poznav Rasul, te vika da piješ voda da ti dade, a zatim kad si prišao došle dva meleka ili melek došao između tebe i Rasula sallallahu alaihi wa sallam. Nema jedan pedal između tebe i njegov. Što si žudiv da go vidiš Rasula sallallahu alaihi wa sallam. Vo son da go vidiš pa si se osjećav ko da je cela tvoja dunja. Ko da je dunjaluk sve tebe dade. A svega go vidiš. Između tebe i njegov nema ni jedan pedal. Te viknav, ti rekov, o Muhammede, o Jusufe, dojdi da te napoj. I ti će se isiliš da zimaš pehar da nasipeš voda. A zatim će ti reći Rasul, ne, ja će te napojim od svoje ruke. Će ti dadem da piješ od moje ruke. Pa kako me znaš, o Boži poslaniće? Kako me znaš? Će ne prepozna Rasul sallallahu alaihi wa sallam po abdest. Što smo zimali. Draga braćo, će dojde melek između tebe i Rasula sallallahu alaihi wa sallam. Pa će reće, zašto si došao o meleku i ne me pušaš da dojde on pred mene, da dojde ke mene? On je od moj ummet. Go vidim da obavljav namaz. Zamislite, da obavljav namaz. Pa će reće melek, o Rasule sallallahu alaihi wa sallam, ne znaš kakve novotarije radi posle tebe. Ne znaš kakve novotarije radi posle tebe. Pa će reći Rasul sallallahu alaihi wa sallam, suhten bu'ada, daleko bio ti od mene, daleko bio ti od mene. Zamisli. Radiš vo neku firma 40-50 godine i toga gazda dava svim po 1000 eura, po 2000 eura, po 3000 eura, a tebe te ostaje. Da ti je dade na tvoje ime se napišane i mu dođa vest da ti ne zaslužuješ za tije. Kad bi si se osjetio? Šo velet našinci zini zemno meglitni. Tako bi si se osjećao. A zamisli na sudni den, kad će se osjećaš. Zamisli tija poniženje kako će biti. I deneska još jedan segment vo džennet. I poslušajte, draga braćo, ovija riječi. Zamisli, če vlezeš vo džennet, inša Allah. Molim Allaha azza wa jal da ne uvede nas, naše porodice, vo džennet, naše roditelji.
i svakogo onoga što svjedoči da nema drugog Boga sem Allah. Kad će vlezeš vo džennet, će vidiš Ebu Bekra radijallahu anhu. Će se susretneš so Ebu Bekra. Zamisli. Posle Božjeg poslanika sallallahu alaihi wasallam čujeka. Što si go zasakav pred da go vidiš. Pa zatim na druga strana kad će poleš će vidiš Omera radijallahu anhu. Faruk razdvaja čistine od neistine. Pa na treća strana kad će vidiš Osman radijallahu anhu. Pa pod nekuje drvo zastanav Halid ibn Walid. Pa će ga prašaš. Kede je Rasul sallallahu alaihi wa sallam? Kede je Božji poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam? Kede je on, sakam da go vidim? Som žudiv da go vidim. Moje srce treptalo da vidi Rasula sallallahu alaihi wa sallam. Som sakav da go vidim vo son, ali ne som uspev na dunjalu. Kede je on? Som vlezo vo džennet i sakam da go vidim. A zatim će mu reći Ebu Bekr, Omer, Osman radijallahu anhu, idi dalje, te čeka Rasul sallallahu alaihi wa sallam. Zamislite, draga braćo. Idi dalje, te čeka Rasul sallallahu alaihi wa sallam. Pa ti ideš naprijed. I vidiš Božjeg poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Vidiš njegov. Vidiš Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Zamislite, draga braćo, da ni reče nam ti dođa vo posjeta Rasul sallallahu alaihi wa sallam. Zamislite, ti velet idi napre, te čeka Božji poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Ideš ti napre. Vidiš Rasula sallallahu alaihi wa sallam. Go vidiš njegov. Vidiš njegove lepote. Vidiš kao što rekli ashabi radijallahu anhu. Som gledao mesec, a som gledao lice Rasula sallallahu alaihi wa sallam. Pa lice bilo svetlije od toga mesec. Pa vidiš kao što rekli ashabi ridvanullahi alaihim. Dok biv živ, dok biv po Medina Rasul sallallahu alaihi wa sallam, Medina bila svetla. A kad preseliv, tmina ga obuzbela Medina. Ljubav prema Božeg poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Pa će te vikne Rasul sallallahu alaihi wa sallam, o fulan sin fulana, o togua i togua odike mene. Te će rečeš, o Božji poslaniće, kad me poznavaš ti mene, će mu reći Rasul sallallahu alaihi wa sallam, stalno mi dođale tvoje salavati ke mene. Allahumma salli ala nebina Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Stalno mi dođale tvoje salavati. Zamislite, draga braćo, koliko salavati mi je donesujeme na Rasula sallallahu alaihi wa sallam. Pole, Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Draga braćo, salavat tvoj što će go doneseš, odmah ide ke Rasula sallallahu alaihi wa sallam. I tvoje ime, znači ti da si go spomnao, donesi me salavat na Božeg poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed. Draga braćo, a zatim veli vo džennet, sediš i čuješ glas. Glas koji te vika, koji veli
O stanovnici dženneta, o stanovnici dženneta, jedan lijep glas, meleci, koje vikaje stanovnici dženneta, dojdite, kjede? Da se susretnete so uzvišenog gospodara. Allahu akbar. Od lijepog još ljepšeg. Dojdite, ve vika vaš gospodar, ve vika stvoritelj, ve vika Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. A zatim će reće me Allahumma ente salam. O gospodaru, ti si mir. Wa minke salam, i od tebe mir. Što ga uči me stalno. Allahumma ente salam. Wa minke salam. Tebarekte ja zel dželali wal ikram. A Allah subhanahu wa ta'ala će prati posebne jahalice. A tija se vika je tija jahalice nuđejiat. Posebne jahalice će prati Allah subhanahu wa ta'ala. I na posebno mjesto će ne poziva Allah subhanahu wa ta'ala. I će čuje me uzvišen govor Allaha ke zbori. I će reče, o stanovnici dženneta, a ste zadovoljne? Pa svi stanovnici dženneta, vo jedan glas će reče, o naš gospodaru, o fima la narda. O naš gospodaru, zašto da ne bideme zadovoljni? Kad nisi oprostiv grijesi, nisi uvev vo džennet, nisi dav stepeni vo džennet, pa kako da ne bideme zadovoljni? Pa će reče Allah subhanahu wa ta'ala, a što sakate, o stanovnici dženneta, što sakate još da vi dadem? Pa će reče, o Allahu, nisi dav džennet. On ja šo oko ne videlo, on ja šo uo ne moglo da čuje. Nisi podariv džennet. Mi jesme zadovoljne so tija. Pa će reče, o stanovnici dženneta, a ste zadovoljne? 3 puta, a ste zadovoljne? Pa svi će reče, da, o naš gospodar. Pa će im dade Allah subhanahu wa ta'ala, će im reče, a tražite još nešto. Pa veli, svi dženetlije će reče so jedan glas, da vidi me tvoje lice, o Allah. Allahu akbar. Vujuhu jevme idin nadira. Na togu atenka će gledame vo Allahovo lice. Allahu akbar. Če gledaš vo njegovo lice, vo gospodarovo lice, pa Allah subhanahu wa ta'ala će trne koprene i će gledame vo Allahovo lice. Če gledaš vo gospodarovo lice, pa neće vidjeti džennetlije lepše od toga. Će zabrajati na džennet i sve što je vo džennet. I će reče, a tardavne l'an, a ste zadovoljne sega. Pa mi je će gledame svakoj po zaslugama Allahovo lice. I svaka džuma će dojde me na tija mjesto gdje će se družiš i će gledaš vo Allahovo lice i će učiš Kur'an so gospodara koji go spuši v Kur'an. Molim uzvišenog Allaha azza wa jal da ni dade da gledame vo Allahovo lice. Molim Allaha azza wa jal da ni dade da bide on zadovoljen i da ne nagradi so ulazak vo džennet. Molim uzvišenog Allaha azza wa jal da bideme od tija ljudi što
će gledajevo Allahovo lice i što neće bide nikakov uzrok da ne spreti da mi je gledamevo Allahovo lice. Molim uzvišenog Allaha azza wa jal da ne uvede vo džennet. Molim uzvišenog Allaha azza wa jal da uvede naše familije vo džennet. Molim uzvišenog Allaha azza wa jal da oprosti nam i vam i našem roditeljam da vlezet inša Allah vo džennet. Molim uzvišenog Allaha azza wa jal da ni dade firdaus al-a'la. Molim uzvišenog Allaha azza wa jal da oprosti nam i vam. Subhanaka Allahumma la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu.